kratko ćemo onako da sumiramo rezultate projekta implementacije Aarhuske konvencije u oblasti upravljanja otpadom koje je podržano od strane Ministarstva zaštite životne sredine, realizovano u saradnji sa regionalnim Aarhus centrom Subotica. I ono što bih odmah istakla i izdvojila od svega što smo do sad uradili jeste okrugli sto koji je u stvari i najviše pažnje privukao nakon održavanja. Okrugli sto se održao u stvari kao neka predradnja, da tako kažem, ili preduvod u javni uvid i javnu raspravu koja nas očekuje u vezi nacrta regionalnog plana upravljanja otpadom za Subotice koje su osnivači regionalne deponije Subotica. Naime, tu u stvari je revidiran plan, nalazi se na usaglašavanju kod lokalnih samouprava i komunalnih preduzeća i ja mislim da će vrlo brzo da bude na javnom uvidu, a eto na okruglom stolu smo saznali da 20. decembra, znači za nekoliko dana, 20-ak dana, počinje probni rad regionalne deponije Subotica, za koje su najviše sredstava izdvojili Evropska unija preko IPA programa, ali naravno i osnivači kao i država. Ono što smo saznali na okruglom stolu, a do skora nam je na neki način bilo nedoumica, da li će sve iz regionalnog plana koji je već bio usvojen, da li je i u tom revidiranom nacrtu ostalo, da se uvodi u stvari separacija, odnosno sistem dvije kante. Jedna kanta je za reciklabilni otpad, to je plava kanta, odnosno plavi kontejneri koji će biti u zonama kolektivnog stanovanja. Znači, sav reciklabilni otpad sem stakla, a druga zelena kanta, tu će biti odvojen biorazgradivi otpad i ono što predlažu jeste da ove plave kante da se odvoze dva puta nedeljno, a biorazgradivi otpad jedan puta nedeljno, ali to će se utvrditi operativnim planovima javnih i privatnih komunalnih preduzeća, zavisi od toga u kojoj opštini su koja preduzeća. Ono što bih istakla isto jeste da se predlaže dok ne zažive kante, znači odnosno dok se ne podijeli kante, da se u plavim vrećama, znači plastičnim vrećama, sakuplja taj reciklabilni otpad. Ono što je važno napomenuti jeste da su, znači, javna i privatna komunalna preduzeća ta koja će odvoziti otpad. Kod nas u Subotici javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo koje će taj reciklabilni otpad odnositi na Bikovo, znači direktno u reciklabilni centar na regionalnu deponiju. To je tako, ima još tu nekih interesantnih podataka koje smo čuli na okruglom stolu, ali ono što nas očekuje, znači, u vrlo skoroj budućnosti, osim, znači, javne rasprave na novi nacrt regionalnog plana, to je žestoka javna i medijska kampanja kroz koju će se informisati građani, znači zainteresovana javnost, koja je njihova uloga, o čemu mi već duži period govorimo i tražimo odgovor na to pitanje. Što se tiče tog okruglog stola, još završila bi ga sa citatom Miloša Katića, koji je pored Elene Janković bio uvodničar, oni su konsultanti za zaštitu životne sredine i upravljanje otpadom, koji su rekli u stvari da nas očekuju mnogi izazovi i da regionalni sistem upravljanja otpadom je prije svega pun izazova zbog toga što se mora pronaći dogovor između opština, odnosno lokalnih samouprava koji su osnivači regionalnog preduzeća, da se tačno zna ko donosi odluke, da se zajednički formiraju cijene, da se tačno zna ko šta radi. Znači, ta saradnja na sva tri, da tako kažem, karike u tom lancu su veoma, veoma značajne. I ono što bih još izdvojila jeste radionica. Izuzetno smo zadovoljni sa radionicom koju ćemo sigurno vrlo brzo ponovo organizovati.
To je radionica, predavači su bili iz Agencije za zaštitu životne sredine. U pitanju je izvještavanje o kretanju otpada, o količini otpada, sva preduzeća, znači operateri, lokalne samouprave, svi imaju svoju ulogu, tako da su se mogli upoznati sa dokumentom kako izgleda, šta se mora uraditi, jer to su neke novine s obzirom da je zakon usvojen u decembru 2016. godine. I mene je malo iznenadilo to, prijatno me iznenadilo što su predstavnici lokalne samouprave, pogotovo u gradske uprave Subotica, ali i Sente, Bečaja, Novog Kneževca, Bačke Topole, u velikom broju prisustvovali. Međutim, također zdravstvene ustanove, preduzeća iz industrijske zone i ovi ostali. Međutim, od operatera bio je samo jedan jedini, a to je faktički za njih još i najvažniji. Još jednom ponavljam da ćemo vrlo brzo organizovati novu radionicu, s obzirom da mi smo predvidjeli negdje 20-ak učesnika, ali smo morali da primimo njih više od 30, i ovo je tema njima bitna zato što će se nove zakonski akti vrlo brzo donijeti, a još se nisu uhodali ni sa ovim novim.